Na desetine ljudi okupilo se u američkom gradiću Cohasset kako bi održali molitveno bdenje povodom nestanka Srpkinje Ane Walsh. Večeras se molimo za celu našu zajednicu koja je duboko pogođena nestankom jednog od naših članova, rekla je časna sestra Maggie Arnold iz crkve Svetog Stefana. Snimci molitve objavljeni su na Twitteru, a među prisutnima su bile i Anine prijateljice Nataša i Pamela. A svi okupljeni jednoglasno su izrazili da ne gube nadu. Veoma je tužno, znate da ćete se dobro isplakati kada samo i pomislite na tu porodicu, rekao je Fred Zotos, koji živi u Cohassetu. To je razbilo naš mali odličan grad, iako ste svesni da se takve stvari mogu desiti svuda. Veći je šok kada se to desi u vašem okruženju, dodao je Zotos. Ona je jedna od onih ljudi koji uđu u sobu i sve osvetle. Takvu osobu ne možete zaboraviti, rekla je Pamela Bardi, prijateljica i bivša koleginica Walshove. Ova mala zajednica veoma je zahvalna na napornom radu policije, koja radi danonoćno na rešavanju slučaja. Prenosi Boston 25 News. Podsjetimo, Ana Walsh nestala je u noći između 31. decembra i 1. januara. Muž Brian Walsh prijavio je nestanak tek 4. januara. Uhapšen je 9. januara pod optužbom da je ometao istragu. U međuvremenu je u kući pronađen krvav nož i tragovi krvi. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.